Soundu u posljednje vrijeme u Bosni i Hercegovini izrazito se njeguje, što nam je jako drago. Svakog tjedna dolaze nam svjetski poznati DJ-evi. Prošlog tjedna nastupio je u Domu mladih u Sarajevu DJ Krista Living, no međutim mi nismo imali nikakvih kadrova s tog partija zbog već iznesenih razloga u prošloj emisiji, dakle zbog neorganizacije organizatora. No zato ovog puta donosimo vam partij DJ Svena.